Geometrijskom abstrakcijom u slici, crtežu i grafici mladi umetnik, master slikarstva Ivan Blanuša, bavi se 10 godina. Njegov pristup slikarstvu u potpunosti izbacuje kompjuterske tehnike obrade slike, koja je u njegovom slučaju dubina koja prikazuje prostor. Postavkom od 18 radova u galeriji biblioteke, prvi put se samostalno predstavlja šabačkoj likovnoj publici. Ovde se nalazi, ajde da kažem tako, moja mala retrospektiva. Tu se nalaze različite tehnike, to obuhvata akril, kombinovanu tehniku i grafike. Tu se nalaze različiti formati, 120 puta 100, 100 sa 70 i 50 puta 50. U minimalizmu uglavnom je osnovna poenta na prostoru, odnosno da kažem na nekoj beskonačnosti, odnosno na nekoj praznini, pa može se reći čak i nekoj usamljenosti ili otuđenosti. Izložba je organizovana u saradnji sa Udruženjem likovnih stvaralaca Šapca, koji jedanput godišnje izaberu umetnika, člana udruženja, koji će svoje radove izlagati u ovoj ustanovi. Već 15 godina Biblioteka Šabačka veoma uspešno sarađuje sa Udruženjem likovnih stvaralaca Šapca. Izložba koja je upravo otvorena u galeriji Biblioteke Šabačke ide tome u prilog. Mi se iskreno nadamo i potrudit ćemo se da se ta saradnja nastavi na posebno zadovoljstvo. Izložba će u Biblioteci Šabačkoj biti otvorena do 21. septembra.